Dobro večer. 53. je dan kako se RTV taksa ne naplaćuje putem Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Dnevni gubitak oba javna emitera iznosi 90.000 marak. Radio Televizija Federacije, koja je potpisala aneks ugovora s Elektroprivredom još prije 4 mjeseca, zbog bojkota da to uradi menadžment BHRT-a uz podršku tamošnjeg upravnog odbora, ali i pojedinih vladajućih struktura, svaki dan gubi prihod u iznosu mjesečnog toplog obroka za sve uposlenike. Teme dnevnika i vijesti koje su obilježile dan. Preko bugarskog voza do izborne pobjede. Hoće li krađa i na narednim izborima biti demokratska volja građana? Šmit rješenje ne poteže, lideri ga ne nude. Nemoguće se sa mnom baš igrati. Postoje političari koji žele nešto da postignu, ali osim odugovlačenja u tom procesu nisam vidio stvarno ništa drugo. Zakonski rokovi cure. I krajnji rok po meni mogao biti 15. mart, poslije toga mislim da će biti sve kasno. Ljubomora, posesivnost, manipulacija, ograničavanje, prijetnje, osobine su nasilnih osoba. Sakriti se ne mogu, a prepoznati moraju. Novo ubistvo u Tuzli otvorilo stara pitanja, kako sistemski zaštititi žrtvu nasilja. Tretman nedostojan čovjeka, dvije medicinske sestre na 200 teško oboljelih pacijenata. Stanje u gerontološkom centru Sarajevo zabrinjavajuće. Uposlenici upozoravaju, nadležni šute. 180 korisnika je samo u pelenju. Dvije sestre ostaju u noći. Gaza, zona smrti. Zračni napadi ne prestaju, pregovori ne donose prekid vatre. Izraelci ponosni na ruševine u Gazi. Najavljeni dan D za fair izbore u Bosni i Hercegovini ostao za sada samo u najavi. Tehničke izmjene izbornog zakona čekaju dogovor BH lidera ili davno obećanu intervenciju Kristijana Šmita. Umjesto konkretnih poteza, samo uslovljavanja političara i nova upozorenja iz OHR-a. A vrijeme da se ispoštuju zakonski rokovi Centralne izborne komisije prolazi. Članovi CIK-a ne žele javni istup, ali potvrda bivšeg člana rješava nedoumice. Nakon što u maju bude donesena odluka o održavanju lokalnih izbora, izmjena zakona ne može biti. Od jasnih zahtjeva i striktno određenih rokova do odugovlačenja, jedina osoba u gradu sa moćima nametanja tehničkih izmjena izbornog zakona, Bonske ovlasti i dalje drži u ladici. Dva mjeseca od upozorenja istekla, vlastite rokove prekršio, a i dalje u rezervi ima strpljenja za BH lidere, ali uz napomenu da čuva adut u rukavu. Jasno sam rekao da za izbore ove godine moraju napraviti izmjene izbornog zakona. Još uvijek je vrlo značajna, važna i aktuelna tema izborne prevare. Zbog toga se ne postavlja pitanje hoćemo li mi to uraditi, nego treba uraditi što je prije moguće. A vremena na pretek nema. Naprotiv, u susret lokalnim izborima na snazi stara pravila igre, a u najavi nove potencijalne izborne krađe, kalkulacije i kupovina vremena, bar ono malo što je ostalo pred polaganje računa u Briselu. Osim europskih termina, pritišću i domaći. Moraju voditi računa da će početkom maja Centralna izborna komisija donijeti odluku o održavanju lokalnih izbora, poslije čega nema bilo kakve izmjene. I krajnji rok, po meni, mogao biti 15. mart, poslije toga mislim da će biti sve kasno. Još nismo zakasnili, ali je 5 do 12 za BiH po evropskim standardima. Ključnih 5 minuta za našu zemlju, a Šmit čeka na dogovor. Prijedlogu SDA u Domu naroda presudio dogovor u Laktašima. Novi konkretni potezi lidera ni u najavi. Iz tog famoznog dogovora iz Laktaša mnogi od tih predloženih unapređenja zapravo vraća još veću moć u ruke političkih subjekata. A politički subjekti nastavljaju po starom. Najdugotrajniji savez na BiH političkoj sceni otvoreno protiv. Postavljaju svoja pravila igre i izričite zahtjeve. Za Dodika prijedlozi sa potpisom Šmita neprihvatljivi. Čović od legitimnog predstavljanja ne uzmiče. Igraju li se otvoreno sa međunarodnom zajednicom i moćima visokog predstavnika? Nemoguće se sa mnom baš igrati. Postoje političari koji žele nešto da postignu, ali osim odugovlačenja u tom procesu nisam vidio stvarno ništa drugo. Ko želi u Europsku uniju mora na terenu igrati u skladu sa pravilima igre. Nedostatak političke odgovornosti, nisam siguran da će oni to uraditi, onda će reagovati iznuđeno visoki predstavnik. A reakcija Šmita poslala bi jasnu poruku onima kojima još jasno nije da se BH lideri sami dogovoriti ne mogu. Preciznije, nerijetko vođeni ličnim i stranačkim interesima ne žele. U iščekivanju demokratskih i fer izbora, izreka nije važno ko glasa, već ko broji glasove ostaje aktuelna od izbora do izbora.
O potezima Dragana Čovića i Milorada Dodika koji ne doprinose integraciji Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju pisao je i ugledni američki list New York Times. Poseban osvrt odnosi se na izgradnju južne interkonekcije, navodeći da je ovaj projekat, čiji je cilj smanjiti ovisnost Bosne i Hercegovine od ruskog gasa, zaustavljen zbog etničkih nesuglasica. Predsjednik HDZ-a Dragan Čović želi da projekat bude pod kontrolom kompanije koju će voditi etnički Hrvati, te želi uspostavu te kompanije u Mostaru, etnički mješovitom gradu koji je dugo bastion hrvatskog šovinizma, navodi Times. Milorad Dodik, redovni posjetilac Rusije na sastancima s predsjednikom Vladimirom Putinom, gura pak zasebni projekat gasovoda koji bi povećao opskrbu gasom iz Rusije. Iako ta zemlja nema teritorijalne pretenzije prema Bosni i Hercegovini i drugim zemljama Balkana, njen glavni cilj je spriječiti ih da se integrišu sa Zapadom, navedeno je u osvrtu New York Timesa. Godina u Tuzlanskom kantonu kao iz rubrike Crna hronika. Samo dvije sedmice od ubistva Amreka Hrimanović, još jedno ubistvo. U Lipnici na domak Tuzle u porodičnoj kući pronađeno je beživotno tijelo 48-godišnje Selme Baluković. Dosadašnje informacije iz istrage upućuju na to da je ubistvo počinio njen muž, 50-godišnji mađarski državljanin. Istraga još nije okončana, ali poznati su novi detalji. Dana 21.2.2024. godine oko 11:50 dežurna služba policijske stanice Zapad obaviještena je od strane građanina da se njegovi prijatelji SB i EST nastanjeni u Lipnici ne javljaju na njegove telefonske pozive te da mu se neposredno prije prijave policiji javio na video poziv EST, inače strani državljanin, gdje je uočio da isti krvavi da u krevetu leži SB te je zatražio intervenciju policije. Zbog čega je policija nasilnim ulaskom saznala šta se dešava u porodičnoj kući u Lipnici. Dežurni ljekar je odmah konstatovao smrt Selme Baluković, a njen muž je sa ubodnim ranama smješten u UKC Tuzla. Uzrok smrti su fizičko nasilje i ubodna rana hladnim oružjem, pokazao je uviđaj. Ona je imala povrede na vratu, imala isto tako jednu ubodnu ranu u predijelu grudnog koša, međutim danas će biti obavljena obdukcija tijela preminule kako bi obducent utvrdio tačne uzroke smrti. Sa mjesta događaja su prikupljeni svi potrebni dokazi, ali i određeni predmeti koji su od značaja za utvrđivanje činjeničnog stanja u vezi sa ubistvom, kažu iz tužilaštva Tuzlanskog kantona. Za sada sve ukazuje na femicid. Sve upućuje na to da se radi o tom mađarskom državljaninu koji je njen muž, međutim zaista mi moramo sačekati sva potrebna vještačenja, našto obducenta, njegov nalaz i mišljenje. Iako svako novo ubistvo dodatno podiže zid nepovjerenja između građana i institucija, nadležni kažu da postoje slučajevi koje policija ne može spriječiti. Razlog je jednostavan, nemoguće je djelovati ukoliko ranije nije bilo prijava nasilja. U ovom slučaju je tako. Da ova porodica nije imala do sada evidentiranih tragova nasilja u porodici na osnovu koji bi mogao reagati bilo koji dio sistema, da li centar socijalni rad, da li dom zdravlja, centar za mentalno zdravlje, da li uprava policije, tužilaštvo, dakle nije bilo nikakvih informacija da bi se ovo moglo desiti, a evo desilo se. Građane to ne umiruje. Teško je, kažu, psihički podnijeti svaku novu informaciju o ubistvu, a strah je sve prisutniji. Ne osjećam se najbolje, čuj kako bi se osjećala, svi se bojimo, ne daj Bože toga. Nadležni nađu izgovor da svaki svoj, što kaže, postupak i svoj promašaj, da kažem. Ali, nažalost, tako nas dešava. Trebamo da ustanemo i da kažemo jasno i glasno da trebamo da jednostavno stanemo kraju tim ubistvima, nasilju. Dok je jedan dio građana zabrinut, postoje i oni koji nerijetko podržavaju nasilje i opravdavaju nasilnika ili znaju za nasilje, a isto ne prijavljuju, kaže prvi čovjek MUP-a Tuzlanskog kantona. To postaje društveni fenomen koji zahtjeva djelovanje prvenstveno u podizanju svijesti. Očito da u našem društvu previše ljudi ima sklonost ka nasilju, da probleme rješava nasilnim putem. Nažalost, to je dodatno pojačano od prošle godine kad smo imali jedno ubistvo u živom prijenosu gdje smo imali koji su odobravali sve ono što se na svirep okrutan način desio Nizami Hećmoviću u Gradarcu i da je nakon toga val nasilja dodatno ubrzan. Stanje bi se sigurno moglo poboljšati upošljavanjem novih kadrova. Upravo policije MUP-a Tuzlanskog kantona će uskoro biti pojačana sa 160 mladih policajaca. Policija je odgovorna za propuste u situacijama kada je nasilje prijavljeno, a nije procesuirano. No za posljedice nasilja za koje smo znali, a zažmirili smo, krivi smo svi.
Nasilje u porodici u Bosni i Hercegovini postaje sve veći problem. Žrtve su često ekonomski ovisne, zbog čega ostaju s nasilnikom. Sigurna kuća privremeno je rješenje. Niz slučajeva nasilja koji su u posljednje vrijeme rezultirali ubistvima, jasna je poruka da vremena za čekanje na dugoročno rješenje nema. Ljubomora, posesivnost, manipulacija, ograničavanje, prijetnje samo su neke od odlika nasilnih osoba. Žrtva često biva uvjeravana da je ona zapravo ta koja je kriva što je do nekog oblika nasilja uopće došlo, objašnjava socijalna radnica Edita Hajdarhodžić. Ono što dodatno otežava situaciju su, kaže, ekonomska ovisnost, neriješeno stambeno pitanje i izostanak podrške porodice. Sve to je razlog zbog čega se žrtva vraća nasilniku. Kad kažemo kratkoročno, možemo i smjestiti u sigurnu kuću, što je naravno i prioritet da ih smjestimo na sigurno, da ih zbrinemo, da ne bi došlo do ugrožavanja daljnjeg njihovog integriteta, života i zdravlja, pogotovo ako imamo malodobnu djecu u pratnji sa majkom. Ali dugoročno, znači, to nam je generalno problem. U protekloj godini, u 2023. godini, od postojanja sigurne kuće bio zabilježen najveći broj smještenih osoba, ukupno 126. To su odrasle osobe ženskog spola i djeca koja su bila smještena ili sa majkama ili bez pratnje odrasle osobe koji su bile direktne žrtve nasilja u porodici. 3.500 prijava slučaja nasilja u porodici u Bosni i Hercegovini, 1.500 kad je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine, ali imamo povećan broj zaštitnih mjera. Ova statistika je alarmantna. Pored fizičkog nasilja koje ostavlja vidljive tragove, tu je i psihičko, koje žrtvu čini bespomoćnom, izgubljenom i anksioznom. Nažalost, žrtve nasilja nisu samo žene. Često nasilje trpe i djeca. Svako dijete koje je prisutno u činu i momentu dešavanja nasilja u porodici je žrtva nasilja, fizičkog ili psihičkog, nekada oboje. Jer djeca zaista jesu žrtve nasilja samim tim što tu prisustvuju. Znači, to je psihičko nasilje koje, nažalost, jako teško dokazivo. I svaka žrtva koja je žrtva fizičkog nasilja je automatski i psihičkog. To je neodvojivo jedno od drugog. Nasilje u porodici je društveni problem, a u njegovom rješavanju treba imati multisektorski pristup i odgovornost, poručuju iz OSCE u BiH. Tome bi trebalo doprinijeti izrada akcionog plana za prevenciju i zaštitu od nasilja u porodici u Tuzlanskom kantonu. Što bi zapravo trebao biti cilj? Da se unaprijedi sistem koji trenutno postoji, da se napravi strategija koja će pokrivati budući period i ono što je najvažnije od svega, da se to i implementira. Zakon o zaštiti od nasilja u porodici Federacije BiH obavezuje da se na svaku prijavu nasilja u porodici predlaže i izriče najmanje jedna zaštitna mjera, a prije 10 godina u Federaciji je bilo izrečeno oko 150 zaštitnih mjera. No kako se broj slučajeva povećava iz godine u godinu, danas imamo na 1500 prijavljenih slučajeva nasilja u porodici izrečeno oko 1000 zaštitnih mjera. Kenan Uzunović pušten je nakon saslušanja u prostorijama SIPE gdje je boravio u svojstvu osumnjičene osobe, a u vezi sa krivičnim djelom davanja lažnog iskaza. Iz kantonalnog tužilaštva Sarajevo naveli su da će istraga u ovom predmetu biti nastavljena. Podsjetimo, nakon što je Kenan Uzunović, inače zastupnik u federalnom parlamentu, u medijima rekao da mu je nuđen novac da ne glasa za novu vladu federacije, tužilaštvo kantona Sarajevo je po službenoj dužnosti formiralo predmet da bi provjerilo takve navode. Napominjemo da su tokom dana pripadnici Agencije za istrage i zaštitu na području Zeničko-Dobojskog i kantona Sarajevo izvršili pretrese na više lokacija. Tokom njegovog davanja iskaza u svojstvu svjedoka na poziv tužilaštva kantona Sarajevo, Uzunović je lažno naveo da je svoj telefon kojim je snimio audio zapis u kojemu se nudi novac od NN osobe promijenio, a snimak je izbrisao. Međutim, istragom je utvrđeno da mobitel nije promijenio, već je nakon saslušanja ga ugasio i prestao koristiti, iako je znao da on predstavlja bitan dokaz u ovom krivičnom postupku. Nakon što je federalni ministar zdravstva Nediljko Rimac odbio dati saglasnost na odluku privremenog upravnog odbora CUS-a da za direktora imenuje Ismeta Gavranka Petanovića, otvorena su brojna pitanja. Jedno od njih, da li je odluka politička ili pravna. Na redu ponovo privremeni upravni odbor CUS-a dok se čeka na imenovanje stalnog. Ipak i pravni zastupnici prvoplasiranog Gavranka Petanovića i upravni odbor očekuju očitovanje federalne vlade i premijera.
Saglasnost da bosansko-hercegovački hirurg i dugogodišnji direktor opće bolnice bude direktor Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo, privremeni upravni odbor ove ustanove nije dobio. Iz obrazloženja Ministarstva zdravstva Federacije je vidljivo da su odluku donijeli na osnovu prigovora drugih kandidata. Prigovore na imenovanje Ismeta Gavranka Petanovića za direktora Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo na adresu Federalnog ministarstva zdravstva uputili su drugi kandidati. Na osnovu tih prigovora uočene su navodne nepravilnosti u njegovoj kandidaturi, a ministar Rimac odbio je dati saglasnost za imenovanje. Dalja procedura je ponovo na upravnom odboru, čiji članovi, kao i zastupnici Gavranka Petanovića, očekuju očitovanje vlade federacije i premijera, jer smatraju da iza odluke stoje politički interesi. Ni iz vlade, ni od premijera zvaničnog očitovanja nema, a nema ni odgovora na medijske upite. S druge strane, iz upravnog odbora kažu da problem leži u tome što je ministarstvo primalo i razmatralo prigovore, a ne nadležni sud. Svaki kandidat koji je nezadovoljan nakon donošenja odluke odgovarajućeg organa koji je nadležan, ima pravo da izvrši uvid u dokumentaciju i da pokreće upravni spor kod nadležnog suda, a nikako da se prethodno obraća ministarstvu ili upravnom odboru prijeteći da će se oni tužiti. Oni nisu drugostepeni organ, uzimanjem sebi za pravo da razmatraju razloge prigovora, žalbi protiv odluke upravnog odbora ulaze u jedno vrlo opasno stanje prekoračenja ovlaštenja. Galijatović navodi da je odluka ministra Rimca politička, što objašnjava izjavom stranačkog šefa Ilije Cvitanovića dan prije donošenja odluke, pitajući se kako je on znao kakvu će odluku ministar donijeti. Čim se utvrde prijave u kojima je taksativno nabrojano šta dotični ne ispunjava od uvjeta, ako se to potvrdi, ministar će donijeti odluku vrlo brzo. Ministar je odluku donio navodeći da Gavranka Petanović ne ispunjava uslove. Ranije je bilo poznato da je uslov koji nedostaje dokaz o poznavanju zdravstvenog menadžmenta. Međutim, naši sagovornici kažu da je njegov postdiplomski studij ravnopravan dokument koji to dokazuje. Profesor Ismet ispunjava sve uslove konkursa, što je konačno dokazano i pravomoćnom sudskom presudom. U drugom postupku, prilikom izbora direktora opće bolnice. Sad. Što ministarstvo nije mijenjalo taj pravilnik, što nije osporilo to prije vremena, što nije reklo može biti postdiplomski, ali samo taj na tom i tom mjestu, to je njihov problem, nije problem ni upravnog odbora, niti kandidata. Ipak politička analitičarka upućena je zbog poznanstva sa drugoplasiranim kandidatom u kompletan dostavljeni dokument ministarstva, koje je u kraćoj verziji za medije navelo da su razlozi nedavanja saglasnosti pravni. Pored nedostatka dokaza o poznavanju zdravstvenog menadžmenta, višegodišnji direktor druge bolnice imao je i druge nedostatke zbog kojih Marić kaže da je kandidatura i trebala biti odbijena. Od toga da je predao uvjerenje koje mi ste kao rok važenja koje je važilo samo do izdavanja diplome, a diploma je izdata prije 3 godine, pa do toga da je predao dokaz da je nastavnik na stomatološkom, a ne na medicinskom fakultetu. Krivične prijave ministarstvu najavljuju političari. Upravni odbor će na narednoj sjednici, najvjerovatnije 27. februara, detaljno razmotriti razloge i argumente ministra Rimca. Od vlade federacije, osim očitovanja na odluku ministra Rimca, do kraja marta očekuje se i imenovanje zvaničnog upravnog odbora ove ustanove. Do tada, privremeni upravni odbor i VD direktora, čekajući politiku, ipak navode da izbor stalnih organa ne utječe na brzinu i kvalitet liječenja pacijenata. Više od 360 onkoloških i pacijenata sa hroničnim oboljenjima u gerontološkom centru Sarajevo nema adekvatnu njegu. 17 njegovatelja i 18 medicinskih sestara ne mogu zadovoljiti potrebe pacijenata, od kojih većina zahtjeva stalni nadzor. Razlog, manjak kadra, ali i skori odlasci u penziju pojedinih uposlenika. Stoga je Sindikat zdravstvenih radnika kantora Sarajevo pozvao nadležne na hitno rješavanje nehumanih i neprihvatljivih uslova u kojima godinama borave osobe u gerontološkom centru. Iako su nadležnima uputili niz zahtjeva za sastanke, ostali su bez odgovora. A njihovi zahtjevi nisu povećanje plata ni bolji uslovi rada. Oni traže odnos dostojan čovjeka za korisnike gerontološkog centra. Stoga im je potreban dodatni kadar, jer postojeći broj uposlenika ne može korisnicima pružiti adekvatan tretman. Od ukupnog broja nezavisnih korisnika je svega 54. Zavisnih je 255.
Znači, dijabetičara 84, psihooboljelih osoba 160, od toga 55 težih koji se nalaze u stacionarnom dijelu. 180 korisnika je samo u peleni. Dvije sestre ostaju u noći. Većinom su to nepokretne osobe kojima treba stalna njega. Naš zdravstveni kadar, dvije medicinske sestre ostaju sa 200 korisnika tokom noći i možete onda zamisliti kakva je to usluga kad nisu mogućnost obići te korisnike usluga, a kamoli pružiti bilo kakvu pomoć. Zbog ugovora sa domovima zdravlja koji su istekli, u ovom centru ljekarski pregled vrši se samo jednom sedmično. Nerealno je očekivati da jedan ljekar može pregledati više stotina oboljelih u samo jednom danu, a kada je riječ o hitnim intervencijama, pacijente su primorani u zdravstvene institucije prevoziti taksijem ili drugim alternativnim sredstvima prijevoza. Osobu u takvom zdravstvenom stanju, u takvim godinama i fizičkom stanju sada izvlačite iste sobe u kojoj skupa s krevetom stavljate je u taj neki kombi, mučite je tamo po liftovima, maltretira se u saobraćaju, dovlači se do doma zdravlja da bi dobila injekciju ili da bi neko zamijenio neki flaster. Problem gerontološkog centra nije od jučer. Zbog toga broj njegovatelja na broj korisnika kojima je potrebna gotovo 24-satna njega zvuči još strašnije. Problemi su počeli još prije 3 godine. Problemi i sada isti. Reakcija nadležnih izostala, a kantonalna zdravstvena kasa teška je 80 milijuna maraka. Taj novac bi umjesto što stoji na računu trebao biti raspoređen, pa između ostalog i za zapošljavanje nedostajućeg kadra. A da problem bude još složeniji, veliki dio aktuelnog kadra gerontološkog centra uskoro odlazi u penziju. U petak 16. februara na adresu Radiotelevizije Federacije stiglo je ucjenjivačko pismo Belmina Karamehmedovića, generalnog direktora BHRT-a i članova tamošnjeg upravnog odbora. U njemu prijete da će, ukoliko do 23. februara naša televizija ne uplati traženi iznos, BHRT pristupiti mjerama smanjenja obima usluga, a što će ugroziti proizvodnju programa. A ukoliko federalna televizija ne izvrši plaćanje traženih usluga, od 7. marta BHRT će našoj kući uskratiti sve usluge produkcije, osim dnevnika u 19:30. Da su ovakve prijetnje i brutalni potezi bili osmišljeni ranije, dokazuje prepiska na Viberu između generalnog direktora BHRT-a i njemu odanog rukovodioca jednog od tehničkih odjela BHRT-a. Prepiska je ovo koju smo dobili od kolega novinara iz IP-a BHRT-a. U pitanju je razgovor preko Vibera između generalnog direktora BHRT-a Belmina Karamehmedovića i jednog od važnih rukovodilaca poznat redakciji IP-a Radiotelevizije Federacija koji je angažiran u tehničkom odjelu BHRT-a. Sve se događa uoči sastanka menadžmenta BHRT-a i predstavnika Trojke. Ova kratka, ali jasna prepiska poklapa se sa ucjenama i prijetnjama menadžmenta i upravnog odbora BHRT-a. U srijedu je ključni sastanak. Hvala, moj prijatelju. Idemo do kraja, pa šta bude? Ne znam šta bih ti rekao, no ponekad je bolje prešutjeti. Onomad, kada je trebalo, otvarao sam sva vrata, to znaš. Sad sam siguran samo u jednu stvar, a ona je da se ona može u hodu raditi ili radikalno ujutro, odmah večeras ugasi sve. Ulaziti u sve veće konflikte, kako ovdje, tako i u ITC-u, a on lično sjedi s nama ili bar pokušava ponaosob saznati, iskopati svaku info o tvojim, našim koracima. E to je to, a tebi ne smiju, neće da ovo kažu. Za početak, kako bi uzoriti Džemo shvatio da mislimo ozbiljno, odmah ujutro nema jutarnjeg i dnevnika. Vjeruj, do 16 sati bi puzao ispred tebe. Sutra je 23. februar, prvi datum za kada je Belmin Karamehmedović, generalni direktor uz podršku upravnog odbora BHRT-a, u pismu ucjene najavio uskraćivanje pojedinih produkcijskih usluga zbog neizmirenih obaveza. Pismo ucjene neodoljivo podsjeća na Viber prepisku između njega i očito lojalnog rukovodioca i spremnog da ugasi federalnu televiziju. Podsjećamo, konačni rok iz pisma ucjene je 7. mart. Također, zbog Belmina Karamehmedovića, koji odbija i dalje da potpiše aneks ugovora o naplati RTV takse putem Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, oba javna servisa sa sjedištem u Sarajevu izgubila su nepovratno prihode pojedinačno iznosu od po 2 milijuna i 800.000 maraka. To ne sprječava ni upravni odbor BHRT-a da mirno gleda na ucjene i rušavanje Radiotelevizije Federacije, ali ni nadležnog i nimalo nedužnog državnog ministra Edina Fortu.
Više od 10 godina organizacija Unija veterana Bosne i Hercegovine traži borački dodatak za sve borce oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ali do danas vlasti nisu imali sluha. Pripadnici ove organizacije odlučili su se na pokretanje peticije u nadi da će riješiti višegodišnji problem. Od nadležnih ministarstava i vlada traže da svi borci dobiju borački dodatak u iznosu osnovice od 2 marke po mjesecu provedenom u zoni borbenih dejstava, bez obzira na njihov imovinski status. Potpisivanje peticije je počelo je danas i trajaće do 30. maja. Kad je u pitanju visina naknade za borački dodatak, skupštinski zaključak je da je to 2 marke. I mi nismo oni koji napadaju državu, koji žele da razvali državu. Mi smo želimo da budemo partneri onima koji vode državu. Oni koji su bili pripadnici oružanih snaga zaslužuju da dobiju taj borački dodatak. Taj borački dodatak, ja koliko znam, a znamo, već je od duži vremenski period u Republici Srpskoj već koriste njihovi borci. Javnost dugo sa većim zanimanjem nije pratila sjednicu predsjedništva neke stranke kao današnju PDP-a. Razlog za to je sukob nekoliko visoko pozicioniranih članova partije, ali i optužbe da su pojedinci odustali od opozicionog kursa. Posvađalo ih je pitanje na koje će uskoro morati dati odgovor s obzirom na to da je izborna godina, ko će ponijeti kandidaturu za gradonačelnika Banja Luke. Duže od 4 sata trajala je sjednica predsjedništva PDP-a, dramatično, ali ne predramatično, poruka je jednog od članova predsjedništva, dok je još trajala sjednica. Prije sjednice u centru pažnje sukob Draška Stanivukovića i Igora Crnatka. Crnatak je u više navrata optužio Stanivukovića da je odustao od svog opozicionog načina borbe, ali i da je najavio kandidaturu za gradonačelnika prije odluke organa stranke. Prije sastanka, pomirljivi tonovi, predsjednik PDP Branislav Borenović kaže da je sve dignuto na nepotrebno visok nivo, da su takve stvari uobičajene u politici, ali da problema nema. PDP apsolutno ostaje privržen svojim opozicionim djelovanjem protiv vladajućeg režima i to je apsolutno nesporno. Ne postoji nikakav ni promil šanse da neko nekoga prevodi bilo gdje. Stanivuković pravda najavu kandidature prije vremena voljom mjesnih odbora, odbija i tvrdnje da sve više sarađuje sa Miloradom Dodikom, kao i da će biti skriveni kandidat SNSD-a. Neko ima tu pamflet politiku da to priča, ali samo koji to pričaju štete više opoziciji. A znate šta je moja poruka? Imate dva načina da pobjedite režim. Imate dva načina da smijenite vlast i sistem vrijednosti i da donesete bolje. Jedno je da kritikujete i to je dobro kad ste opozicija. To je odlično. I mi to radimo i ja to radim. A drugi je da mijenjate vlast i promijenite vlast svojim rezultatima. Ali ja mislim da je najbolja kombinacija jedno i drugo. Igor Crnadak se danas nije obratio medijima, jučer je rekao da on nema lični problem sa Stanivukovićem. PDP će donositi odluku samo o jednoj stvari. Da li nastavlja na platformi podrške, snažne podrške koju već nekoliko ciklusa je dobila od Banja Luke, ili će to sve odbaciti i preći na drugu stranu. Analitičari podsjećaju da je Stanivuković požurio sa kandidaturom i prije 4 godine. Razlika danas je u tome što ima manju podršku opozicionih kolega, ali i opozicionih glasača, smatra Stefan Blagić. Istu stvar je Stanivuković radio prije 4 godine. I prije 4 godine mu je prošlo. I ja ne sumnjam da bi mu prošlo i ovaj put da on nije napravio radikalan zaokret u sopstvenoj politici. Inače, sjednica predsjedništva PDP-a bila je zatvorena za javnost. Nakon sjednice medijima se nije obratio niko od glavnih aktera sukoba unutar stranke. Za subotu je već zakazana sjednica glavnog odbora te stranke. Nezvanično o kandidatu za gradonačelnika Banja Luke odlučivaće gradski odbor u konsultacijama sa predsjednikom stranke Branislavom Borenovićem i počasnim predsjednikom Mladenom Ivanićem. Izrael izvodi nove zračne napade na Rafah na jugu pojasa Gaze. U bombardovanju je u posljednja 24 sata poginulo više od 100 osoba. Humanitarna situacija sve je gora. Ponosna sam na ruševine Gaze, izjavila je Maj Golan, izraelska ministrica za prava žena. Muzej iz Sarajeva slavi 75 godina rada i postojanja. Tim povodom tokom cijele godine bit će organizovane različite aktivnosti. Danas je održana radionica za djecu, ali i predstave za djecu i odrasle. Cilj muzeja je da pokaže šta se to nudi novim generacijama. Muzej Sarajeva obilježava svoju godišnjicu oživljavajući kulturu teatra i na taj način daje priliku da nauči šta je to umjetnost scenke. Tom prilikom su u Despića kući upriličene dvije predstave za djecu i odrasle. Savremena adaptacija basne Vuk i sedam kozlića i Karađo su u avionu.
Počeli smo sa nematerijalnim nasljeđem. Želili smo da pokažemo našoj djeci, ali naravno i odraslima, na kakav je to teatar sjenki, šta je to teatar sjenki, kako možemo zapravo da iluziju neku iz prošlosti koja je tako dobro ukotljena, rekla bi, u bilo naroda, u njegovu kulturu, dakle i tradiciju, kroz zadnjih 6-7 stoljeća, ponovno oživimo, ali na suvremen način. Nekako smo uspjeli sastaviti dvije za nas značajne stvari, a to je 75 godina muzeja i ponovo reafirmisanje ovih igara, igre Sjene, odnosno pozorišta Sjene i Karađorđa. Koliko je važno učenje o historiji Bosne i Hercegovine govori nam posjeta muzeju djece osnovne škole Čengić Vila 1. Osim predavanja o historiji Sarajeva i obilaska muzeja, za najmlađe je napravljena i edukativna radionica Posuđe kroz historiju sarajevskog kraja. Trebaju prije svega da razvijaju ljubav prema svom gradu, ali isto tako kako će danas sutra biti dobri domaćini ukoliko nešto ne znaju o tome svemu, a i da prošire svoja znanja praktično, jer sigurno im je lakše nego da to samo gledaju na osnovu slika i da čitaju pisane riječi. Ovdje će ipak moći praktično to sve da pogledaju. Karađorđov teatar bio je preteča teatra Sjenki i upravo zbog toga je izabran kao centralna tema ove manifestacije. Toliko u Dnevniku. Aktuelnosti sa sportskih terena ima Boris Birić. Vidimo se za 20 minuta u Dnevniku D. Gost je Denis Zvizdić, zamjenik predsjedavajućeg Zastupničkog doma Bosne i Hercegovine. Ostanite s nama.